Učimo boje uz patrolne šale. To su psići u ophodnju. Tako? Da. Da. To je maršal. On je crvene boje, njegovo dijelo je crvene boje. Da. A koje je sad boje? Plavo. To će biti... A sad? Je narančasta. Narančasta. Bravo. A koja je to boja? Siva. Siva, bravo. Siva boja. A sad? Zelena. Zelena, bravo. To je zelena boja. A sad? Bijela. Bijela boja. Koje boje skaj? Čeka, pošto ćemo sad. A sad je maršal Maršal. smeđe boje. Smeđa. Da, smeđe. Sad? Crvena, bravo. A sad? Ljubičasta. Bravo, ljubičasta. A sad? Žuta. Žuta, bravo, žuta. A sad? Roza, sad je rozi maršal. Dobro? To je Rabl, on je sad crvene boje. Crvene. Da, crveno dijelo. Da. A sad? Plavo dijelo. Da. Sad je Rabl narančasti. Da. Da. A koja je sad to boja? Siva. Siva, bravo. A sad? Zelena boja. Bravo. A sad? Bijela. Bijela. Sada ćemo da vidimo. Aha, to je smeđa. To je smeđa boja. A to je? Crna boja, crno odijelo. A sad? Ljubičasta. Ljubičasta. A sad? Sad je žut, bravo. I sad je roza. Rozi Rabl. Dobro. Ko je to? Chase. Crveni Chase. Dobro, a sad je Chase plavi. A koja je to boja u Chase-a? Da. A to je? Siva. A koja je to boja? Zelena. Dobro. A to? Bijela. A koja je to boja? Smeđa. Bravo. A to? Crna boja. Chase. A to je? Ljubičasta. Bravo. A to je? Žuta. Da. Ko je to? Rocky. Narančasti Rocky. A to je? Plava boja u Rockije. A sad? Narančasta. A sad? Siva. Bravo. A sad? Zelena. Tako je, zelena. A sad? Bijela. Ili siva. A sad? Crna. A sad? Roza. I sad je žuta boja. Da. A sad je? Crvena, to žuma? Da. Crvena, a to je? Plava. Dobro. Sad koje boje je zuma? Narančasta. Tako je. Dobro. A sad? Siva boja. Dobro. A sad je zuma boje zelene. Da, kao Rocky. A sad je? Bijele boje. A sad je smeđe. Tako je. Dobro. A sad je? Crna boja. Dobro. Sad je? Ljubičasta. A sad? Žuta. Da. Kao Rabl. Dobro. A sad je? Roza. Dobro. To je Sky. Crvene boje Sky. Da. Dobro. Sad je Sky
Plava. Kapčej. Dobro. A sad je Je. narančasta. Dobro. A sad Siva. siva boja. A sad... Ajde, curko, gdje si? Eto ga, sad je bijela. Bijela. Bijela skaj. Da. A sad je Smeđa. smeđa skaj. A sada Crno. crna skaj. A Gdje je to? sada Sad je ljubčasta. ljubičasta skaj. Sad A sad žuta. žuta skaj. A sad roza. Tako je. Tako je, treba biti roza. Da, a ne crvena.